Problemi vezani za razvoj pljevaljskog rudnika uglja koji je u planovima pljevaljske opštine zajedno sa šumsko-industrijskim kombinatom Velimir Jakić i sadašnjost i budućnost ovog područja prisutni su već nekoliko godina. Na proširenoj sjednici izvršnog odbora Skupštine opštine uz prisustvo delegata pljevalja u republičkim i saveznim organima raspravljalo se o informaciji koju je za nadležne i opštinske i republičke subjekte pripremila stručna služba sektora za razvoj i investicije rudnika uglja. Ovaj materijal je istovremeno apel široj društvenoj zajednici da se pljevaljskim rudarima pomogne u prevazilaženju problema koji mogu ugroziti redovnu proizvodnju. To su prije svega pogoršani hidrološki i hidrogeološki uslovi eksploatacije uglja, problemi nalaženja odgovarajuće lokacije za spoljno odlagalište jalovine kao i veliki troškovi za iseljavanje poljoprivrednog stanovništva izmještanjem vodotoka sa lokaliteta budućih ugljenokopa. Prema urađenoj projektnoj dokumentaciji optimalnog razvoja eksploatacije uglja i utvrđenim rezervama od preko 90 miliona tona, rudari u narednih 10 godina ulaze u neminovne investicione zahvate preko 2000 milijardi dinara. Dobar dio sredstava obezbijedit će sami, a za ostalo traže podršku ostalih radnih organizacija u Republici, jer preko 50% ukupne proizvodnje uglja isporučuju termoelektrani Pljevlja, a cijene koje ostvare kod ovog potrošača i dalje su nepravilno valorizovane i najniže su u zemlji gledajući na toplotnu jedinicu uglja.